Predsjednik Tutinske opštine Salih Hot je imao niz sastanaka s predstavnicima političkih stranaka, privrednicima, predstavnicima nevladinog sektora, ali i zainteresiranim predstavnicima drugih grana Tutinske opštine vezano za status zdravstvene ustanove Doma zdravlja, koji je već nekoliko godina u stanju formiranja opšte bolnice u Tutinu. Mi smo ušli u tu mrežu zdravstva kao opšta bolnica, ali to još uvijek nije realizovano. Ima nekih nagoveštaja da bi nam mogli ukinuti ovo postojeće što imamo u Tutinu, a to bi bila katastrofa za ovaj narod na našoj teritoriji. Naime, ja sam održao niz sastanaka. Prvo sam pozvao sve političke stranke koje deluju na nivou opštine Tutin oko usaglašavanja i našeg razmišljanja i stavova o tom pitanju. Dakle, prvo sve se stranke složile da taj status zdravstva kod nas u Tutinu bude na nivou opšte bolnice u Tutinu. Dalje sam imao sastanak sa privrednicima, također su se i oni usaglasili oko istog da bude taj status. Imao sam također sastanak i sa nevladinim sektorom gdje smo razmatrali taj problem i također su se i oni usaglasili oko tog problema da opština Tutin mora da ima status opšte bolnice. Mi ćemo na svim relevantnim adresama uputiti taj naš stav i zahtev oko rješavanja statusa, da dobijemo sa papira stvarno da bude status opšte bolnice. Znači, opšti je konsenzus svih partija, organa, organizacija koje deluju na teritoriji opštine Tutin, da nama pripada status opšte bolnice i mi ćemo na tome raditi i predočiti svima taj naš zahtev. U toku je procedura donošenja zakona u Skupštini Republike Srbije o funkcioniranju mreže zdravstvenih ustanova u Srbiji. Kako reče predsjednik Tutinske opštine, građani ove opštine nisu za to da bilo šta oduzmu drugima, ali nisu ni za to da drugi oduzimaju njima, naročito u sferi zdravstvene zaštite.